一緒。Ocupamos. Bien, venga. Tu pena. De pa la pena. Eu vi o bagulho de maior as pernas. Jeste, tu je pala, ne penja, a ovdje imamo još drugi. Vidi. Još šta smo radili od kade? Ćemo čistiti. Lijepo, lijepo. Ne baš, nije za ručanje ta pena. Oho. Pa si mi sadak sam.